Na ovogodišnjem konkursu za finansiranje projekata iz oblasti zaštite životne sredine konkurisalo je 17 ekoloških udruženja, od čega je 15 dobilo sredstva grada Kragujevca. Među njima je i Centar za ekološko obrazovanje i održivi razvoj, koji godinama realizuje projekte sa namerom da podigne svest kod mladih o očuvanju životne sredine. Centar će šesti put organizovati festival ekoloških predstava Crveno pozorište zeleno. To je tradicionalni festival koji svake godine, na kome se svake godine održi negdje 20 do 25 ovih predstava. Osim toga, znači, vaspitači, učitelji i nastavnici, znači, dobiju različite radionice u kojim pomogu da se bolje organizuju ove predstave, a također prošle godine smo izdali zbornik autorskih tekstova koji će ove godine tokom projekta znači biti i popunjen. Mi ćemo se baviti malo edukacijom, kako građana, tako i nekih donosioca odluka. Radit ćemo o tome kako da sekundarne sirovine iskoristimo u profit, tako da ne bacamo, recimo, novac, a to u sekundarnu sirovinu, to je pajet embalažu, možemo da iskoristimo na drugojačiji način. Nastavljamo priču o genetički modifikovanim organizmima. Reč je o GMO koji se nalazi u nekoliko bitnih dokumenata Skupštine grada Kragujevca, od deklaracije iz 2013. do nekih strateških dokumenata. Otuda izvire interes Kragujevčana da budu obavešteni o tome šta su genetički modifikovani organizmi i ovaj projekat upravo služi da se ta informisanost pojača. Grad Kragujevac je ove godine za finansiranje projekata iz oblasti zaštite životne sredine izdvojio pola miliona dinara više nego prethodne, a u planu je da se taj trend nastavi. Budžet za ovu godinu je bio 2 miliona dinara, što je za 500.000 dinara više nego na prošlu godinu. Svi mi imamo visoku svest i koliko je bitno zaštititi životnu sredinu i koliko je bitno da mi i naša deca odrastamo u boljoj i zdravijoj životnoj sredini. Imamo trend rasta udruženja koje su se prijavila ove godine. 15 udruženja je dobilo finansijska sredstva. Za sledeću godinu ćemo vidjeti da ovaj budžet bude još veći kako bi omogućili drugi organizacijama da se prijave na ovaj konkurs. Podršku grada dobila su još udruženja Ekomar, Stakleno zvono, Unija i Asocijacija studenata PMF-a, Planinarsko društvo Žeželj i Klub akcijaša i volontera Kragujevca.